8 sati i 6 minuta, pravo vrijeme da vidimo šta nam donose štampa i portali ovog jutra. Komentarišemo i gledamo Dan pobjede i vijesti sa Marinom Došem, predsjednicom Upravnog odbora Fundacije Volonteri Crne Gore. Marina, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama, čast mi i pozdrav za vas i za sve vaše gledalce. Evo da vidimo na naslovnicama štampe ovog jutra šta imamo. Da krenemo od dana. U Skupštini Crne Gore izglasana rekonstrukcija kabineta Milojka Spajića, glomazna vlada sa ogromnom podrškom. Drago mi je da će u ovoj vladi biti pripadnika svih naroda, etničkih i religijskih grupa. Ovo je istorijski dan za Crnu Goru, jer ovo je dan kada je Crna Gora odlučila da bude u klubu najbogatijih, najuspješnijih država na svijetu, kazao je Spajić. Kako su sumnjičeni za krijumčarenje 2,5 tone droge, dogovarali posao, dijelili zarade i strahovali kada su tovari padali preko Putina i Tita do miliona od šverca kokaina. Skupština glavnog grada danas počinje zasjedanje, stigao zahtjev za vanrednu raspravu, sjednica rukometu odlaže odluku o skraćenju mandata. Predsjednik Srbije neće tokom jula doći u Crnu Goru i pored najava iz za budućnost Crne Gore, Vučić ne dolazi, stižu Porfirije i Selaković. Uprkos rastu troškova socijalne zaštite, znatno manja podrška za građane na evidenciji birova rada. Za nezaposlene 18,4 miliona eura manje. Država očekuje 5 miliona eura prihoda od kladioničara, dobitke od igara na sreću porezivaće sa 15%. I Marina, potvrđena optužnica protiv kriminalne grupe Radoje Zvicera za likvidacije Damira Hodžića i Adisa Spahića otmicom i ubistvima do Kožareve droge i para. Tako izgleda šarenoliko jutros naslovnica dana, ali svakako ono što je pažnju držalo juče građanima Crne Gore jeste izglasana rekonstrukcija kabineta Milojka Spajića, komentari brojni i razni, dosta ministarstava, to je nešto što je bilo onako u centru pažnje, čini se, vidit ćemo kako će se odvijeti situacija. Pa kao što ste rekli, Zlati jeste u centru zbivanja, jer u ovoj situaciji, eto, ti naslovi su negdje svi povezani, kada ljudi žive na rubu egzistencije, a kada se vrh državne vlasti šali, mogu slobodno reći, sa novcem građana i građanki Crne Gore, to jeste zaista skandalozno. Da mi imamo najbrojniji kabinet predsjednika vlade, da imamo toliki broj ministarstava, znači u Crnoj Gori dođe, ako sam dobro, 20 i nešto hiljada stanovnika, ima jednog ministra. Mislim, to je zaista malo i smiješno, imamo 25 ministara, imamo 7 potpredsjednika, imamo 2 potpredsjednika koji obavljaju funkcije i ministara. Ranije je bilo da su ministri imali po 2 državna sekretara, pa i to bilo malo, pa je onda to je podignuto na 3, a sad ćemo neki će imati 1, neki 2, neki 3, ne znam. Mislim da generalno građani su ovo gledaju kao reality show, što mislim da je daleko od toga. Građani trebaju da isprate ovo i da daju odgovor, naravno, na građanskom nivou, u smislu neracionalnosti i neodgovornosti prema upravo građanima i građankama Crne Gore. Vi danas imate porodicu koja nema elementarne uslove za život, dok ćemo morati da finansiramo preko 100 uhljeba koji apsolutno ne rade ništa za dobrobit onih najugroženijih. Tu bih se fokusirala posle ovoga naslova na naslov upravo koji se tiče socijalno ugroženih kategorija nezaposlenih lica. Znači, kada su pitanje ove kategorije, nemamo novca, ali svakako imamo novca za mlade ljude koji nemaju radno iskustvo, koji su željni obavljanja nekih visokih funkcija. Naravno, uvijek sam tu kao mladi čovjek da podržim mlade ljude da upravo obavljaju te funkcije i naravno kada to rade u skladu sa svojim kompetencijama i sa svojim iskustvom. Međutim, nisam nikako za to da mladi ljudi koji nemaju iskustva i nemaju kompetencije obavljaju najvažnije državne funkcije koje se tiču ostvarivanja prava svih građana i građanki Crne Gore. Mislim da je tužno danas da govorimo uopšte o ovome i ne znam kako će Evropska unija uopšte gledati na nove korake rekonstrukcija vlade i generalno svega ovoga što se dešava u svakodnevnici. Upravo za taj drugi naslov negdje bih pozvala donosioce odluka da se više probude i osvijeste i da počnu da razmišljaju o njima.
Tu smo pričali za minimalne plate, pa onda imamo i tu neku, da kažem, nelogičnost da minimalne plate vezujemo za stepen kvalifikacije obrazovanja. Mislim, koliko sam upoznata, da se nigdje u Evropi ne povezuje sa tim, već imamo minimalnu platu, a onda poslodavac određuje svojim internim aktima koji je to koeficijent ili kolektivnim ugovorom opštim ili svojim poslodavce ili granskim, tako da je i to pomalo smiješno, ali negdje smo se kao građani Crne Gore navikli svakodnevno da se suočavamo sa tim, pa vjerovatno nam više ništa nije ni strašno. Ali čini mi se, ukoliko se nastavi sa ovim koracima, da će građani i građanke Crne Gore zaista se probuditi, jer siromaštvo zaista izaziva ono najgore kod ljudi. Danas, kad apsolutno nemate da pokrijete potrebe svoje porodice, kad imate 40 godina, kad nemate zaposlenje sa fakultetom, a kada neko ko apsolutno nema ni kvalifikacije, kao što sam rekla, ni kompetencije, obavlja upravo ove državne funkcije i šali se sa tom vašom, u žargonu rečeno, crkavicom, onda zaista to budi bijes. I nije ni čudo ukoliko se desi neki demokratski građanski bunt, da kažem, da se prosto desi neka transformacija ovoga društva, jer puno su nam usta demokratije, a apsolutno ono što živimo je daleko od toga. Izabran rekonstruisani kabinet Milojka Spajića, pišu vijesti pesima najvećih članova vlade, komentarisali smo povećan broj žena. Svega 1% žena više će imati rekonstruisana vlada, iako je bogatija za 10 članova više u odnosu na prethodnu. Eto, to isto sve govori o tome, ako je to 1% dovoljno nam govori o tome, ako moramo na nivou kvote da pričamo o prisutstvu žena u javnom životu i u obavljanju javnih funkcija, tako da to mene apsolutno nije pohvalno. Pohvalno bi mi bilo da se, da kažem, podrazumijeva i da je prirodno da je polovina tih ljudi upravo pripadnica ženskog pola, ali eto, to je čisto izuzetak i vau, ako su povećali 1% učešće žena u javnom životu i u smislu svojstva donosioca odluka. Još u vijestima od naslova da vidimo, Marina, šta imamo. Ministarstvo rada ćuti o detaljima u vezi sa sprovođenjem projekta Evroposa 2. Neće svi visokoškolci imati minimalac od 800 eura. Iz Unije poslodavaca kažu da je za iznos plate relevantna stručna sprema koja je navedena u aktu o sistematizaciji. Odbornici u Skupštini Podgorice, Šušić i Tapušković, imaju još po jednu funkciju u odborima direktora, mimo zakona u dvije fotelje. Zatim, Jelena Perović nagrađuje službenike za jul iz kućnog pritvora, zna ko je najbolji. Ministarstvo financija planira da emituje na domaćem tržištu obveznice u vrijednosti od 50 miliona eura. Državi ušteda, građanima zarada. Detalji strategije o poboljšanju bezbjednosti u saobraćaju, udesi odnijeli živote i 2 milijarde eura. Eto tako izgleda naslovnica vijesti. Možda, ovo smo već negdje iskomentarisali za minimalnu zaradu, da ne smije donositi odluke da se vezuje za stepen stručne kvalifikacije, već to radi poslodavac, tako da jeste to malo, da kažem, nelogično i mislim da to neće moći na tom nivou da se implementira, što u smislu Evrope sad dva programa. Što se tiče saobraćajnih nezgoda, najčešće evo, i svakodnevno čujemo da su upravo rezultirali gubitkom života građana i građanki Crne Gore. Čini mi se da se dovoljno ne bavimo ovom temom. Imamo dosta vozača koji su nesavisni, imamo, čini mi se, sve što se više poboljšava putna infrastruktura, da je sve više, nažalost, upravo saobraćajnih nesreća. Tako da negdje se trebamo možda ugledati na region, da osnujemo neku specijalizovanu agenciju, da mnogo više uložimo u edukaciju najmlađih učesnika u saobraćaju. Po mojim informacijama, čini mi se po istraživanjima, da su najugroženiji mladi i stari učesnici u saobraćaju. Mi svakodnevno nailazimo na neki, da kažem, nesavisne neke vozače, ali čini mi se da sankcije negdje nisu prisutne. Pa tako imate mladog čovjeka koji je mladi vozač ili vozač početnik koji prekoračuje brzinu koja je dozvoljena jeli, u nekom prigradskom naselju, imamo vozače upravo iz te dvije kategorije koje je pod dejstvom alkohola i onda se dešava da mu se odredi neka kazna zatvora, neka sitna novčana kazna i to tako prođe i opet se bez ikakve adekvatne procedure taj učesnik vraća u saobraćaj. Tako da treba, mislim da se svi kao društvo posvetimo edukaciji, ali i sankcionisanju nesavisnih vozača. Naravno, putnu infrastrukturu treba unapređivati, ovo je samo neki moj subjektivni zaključak, i da zaista, iako sve se više negdje ulaže, da opet vidimo da to nije jedini uzrok. Što se tiče glavnog grada, evo ovo već traje, da kažem, dosta vremena i to sve utiče na kvalitet opet građana
i građanki glavnog grada. Nadam se da će prosto se dogovoriti šta žele i šta hoće i shvatiti da njihov interes politički ili lični interes apsolutno nije prioritet, već upravo funkcionisanje glavnog grada i da će se više to negdje realizovati u korist građana i građanki Podgorice. Očigledno da stalno pričamo o tom pluralizmu, o učešću više partija u vršenju vlasti, međutim čini mi se opet da kao društvo nismo spremni na to, da svi imamo potpuno neke različite, ne mogu reći nažalost ideologije, ali imaju različite interese i oko tih interesa koji se vezuju čisto za neke uske političke grupacije, da im je to negdje u fokusu i da zaboravljaju zašto su došli tu i ko je njima u stvari poslodavac. To svakako jesu građani i građanke Podgorice. Eto, danas je sjednica Skupštine opštine glavnog grada, veće šanse za raspuštanje parlamenta nego za smjenu Injac, piše Pobjeda. A ono što je problem generalno svakog ljeta, evo jučer ga imala i Podgorica, Gorica ponovo na udaru vatrene stihije, borova šuma u plamenu i na našem portalu pročitaću uhapšeni su sumnjičeni, znači opet ljudski faktor izaziva ovakve probleme, požare. Lokalizovan požar na brodu Gorice, uhapšeni osumnjičeni za njegovo izazivanje. Pa čini mi se da jeste to vatromet. Imali smo i učenike koji su izazvali požar na jednoj osnovnoj školi u Podgorici i jeste najčešće to ljudski faktor. Ne moramo apsolutno da budemo stručna lica u tim oblastima da bi to zaključili, isto kao kada su u pitanju saobraćajne nesreće. Prosto moramo da radimo na podizanju svijesti, to negdje zvuči kao svakodnevnice i stalno imamo to, jel, neki taj žargon, ali apsolutno čini mi se da nemamo svijesti o opasnosti našeg djelovanja u zajednici. Razmišljamo kratkoročno, razmišljamo samo iz, da kažem, svog ušta, ali razmišljamo da svojim djelovanjem utičemo i na život i na zdravlje drugih naših sugrađana, naše porodice, našeg društva. Apsolutno, ono što nedostaje cijeloj Crnoj Gori, to stalno ponavljam, jeste kontrola i sankcionisanje adekvatno upravo počinioca ovakvih dijela, to jeste nedjela. Osim toga, jeli, što je izazvao požar, tu imamo i zaštitu životinja, svakako, tu su razna udruženja koje apeluju na to, ali evo često se desi, imamo i proslave u gradovima širom Crne Gore i onda se ekskluzivno najavljuje taj vatromet, uopšte se ne razmišlja o ambijentu gdje živimo i ko su to, koja su to biće koja nas prosto okružuju. Tako da nismo orijentisani ka zaštiti životne sredine i ljudi koji nas okružuju i to je nešto što je primarno ako hoćemo da idemo dalje. Jezive, zaista slike kada je sinoćna situacija u pitanju na Gorici, požar koji zahvatio brdo Goricu sinoć lokalizovan je oko 1 sat jutros, saznaju vijesti nezvanično, vatra je zahvatila veći dio površine kao i šume. VD komandira službe zaštite i spašavanja glavnog grada Blečić sinoć je kazao da je vatru najvjerovatnije izazvao vatromet. Zamjenik gradonačelnice glavnog grada Luka Rakčević je objavio na svom Instagram profilu, kazao je da je prvi dio požara koji je primijećen oko 21 sat kod vršnog platoa Gorice najvjerovatnije izazvan nesmotrenim paljenjem vatrometa. I to je nije ni prvi put Gorica da ste puta ugrožena upravo od ljudskog faktora. Zaista fotografije koje možete vidjeti na našem portalu, eto, apeli našim sugrađanima da prosto se povede računa o ovakvim danima, ljetnim, visokim temperaturama, da zaista nema potrebe za ovakvim situacijama koje prave itekako probleme. Marina, hvala vam što ste bili gosti u tajnjeg programa, što smo negdje prokomentarisali na kratko štampu i društveno-političku situaciju u Crnoj Gori. Hvala vama na pozivu.